Ogene! Dođi. Daj mi taj čanin da polje kupiš lizavice. Na trafiku. U redu. Sve te lizavice uzeti. Ne znam. Crvene. Ajmo da ostaje. Sad se mi smiješ sada. Uzmi! Da me nećeš. Nisam me po 20. Koliko sve? Po 25. Po 20 minuta. Sve fliste, o? Sve. A glupo pakuje. Mama. Čekaj. Molim te. Svaki svaki. Aha! Pravac tamo! Idemo.
Meni je isto suto. Bile sam suto, meni je isto. Sve su isto. Čim me naučiš kako leži. O, da, to. Kako si? Kakav je tvoj stav prema ljudima koji nešto obećaju, Moj pravo. ne mogu ispuniti? O, misliš na lažu? Mogu da dođem. Što je to? Zadnji tip koji me lagao. Danica bez srednje. Ja može 3 sata utorak tvoja lekcija izleti. Molim te, mama. Podignimo umanje za našeg prvaka u stranu.